Štab za vanredne situacije u Pirotu nastavlja sa podelom paketa pomoći za penzionere i socijalno najugroženije kategorije stanovništva. U prvom krugu podeljeno je oko 4000 paketa. Među onima koji su dobili pomoć je oko 3500 penzionera sa primanjima do 15.000 dinara. I to su bili korisnici uglavnom poljoprivrednih i zanatskih penzija, oko 3550 penzionera i ostalih korisnika preko Centra za socijalni rad i Crvenog krsta, ukupno preko 4000 paketa je podeljeno. Ja bih pozvao da ljudi, vrlo mali broj ljudi je ostao kojima je bio nedodeljen paket, ali iz objektivnih razloga, neko nije u Pirotu, neko nije adresi, da se preko uslužnog centra, odnosno call centra, javili da dođe lično da zaposleni u call centru provere prema spiskovima da li se nalaze na spiskovima i dobit će svi pakete koji nisu dobili. Ja još jedan put pozivam takve ljude da se jave. Štab za vanredne situacije juče proširio odluku pa će pakete dobiti i svi penzioneri sa primanjima do 30.000 dinara. Tako da odlukom štaba kategorije penzionera koje ima iznos penzije od 15.113,02 dinara do 30.000 dinara, ukupno 7.615 penzionera će dobiti paket pomoći. Danas ćemo oglasiti javnu nabavku male vrednosti preko gradskog portala i očekujemo da se ceo proces javne nabavke i dotur paketa u narednih 10 dana realizuje i da tamo početkom juna meseca krenemo sa distribucijom paketa ovim korisnicima. Napravljen je i plan distribucije paketa. Da kažemo da će distribucija paketa ići preko matičnih područja, preko naših kurira, također preko udruženja penzionera i njihovih povernika koji su rešili da se uključe u podelu paketa i naravno volontera. Kao i u prvom krugu, u paketima pomoći su osnovne životne namirnice i sredstva za higijenu.